Poštovani gledalci Televizije 5, dragi prijatelji, selamu alaikum. Dobrodošli u emisiju U njemu su ajeti jasni. Naš i vaš gost, muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, selamu alaikum, dobro nam došli u naše novo druženje. Alaikum assalam, rahmatullahi wabarakatuhu. Hvala vam, da vam Allah podari svaki hajr. Amin. Mi ćemo i danas, ako Bog da, nastaviti sa tefsirom 60. Kur'anske sure. U prošloj emisiji evo govorili smo o 3., 4. i 5. ajetu. Posebno je bio zanimljiv 4. ajet u kojem je poslanik Ibrahim alejhiselam naveden kao divan uzor, a da bismo shvatili jeli kontekst, morali bismo se vratiti na povod objave ove kuranske sure. Pa evo, muftija, možda da nam napravite jedan uvod, jedan rezime, pa da možemo nastaviti sa tumačenjem ajeta. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, sura Al-Mumtahine govori o ženi ili ženama ashabikama koje su činile hidžru iz Mekke u Medinu i koje su se u određenom periodu dok je važio ovaj ugovor na Hudejbiji morale ispitati da se vidi jer one stvarno dolaze sa pravim razlogom ili neki drugi razlog i tako dalje. Zato se ova sura tako zove Mumtahine ili Mumtahane. A u prethodnoj emisiji smo se nadovezali na ono što je bilo u početku. Naime, Allah dželešanuhu u toj situaciji kada imamo dvije zaraćene strane, Allah dželešanuhu upozorava ashabe i kaže da oni ne smiju imati bliske odnose sa onom drugom stranom, iako tamo imaju čak i najbližu rodbinu i tako dalje. Naravno, to nije lahka situacija. Iako znači, imaju tamo brata, sestru, oca, majku, sina, kćerku i tako dalje, ali zbog sve ove situacije, ukoliko oni i dalje insistiraju da budu tamo, da protjeruju ashabe, muslimane i tako dalje, u takvoj situaciji nema dileme. Dakle, vjernik mora poslušati ove ajete iz početka ove sure gdje Allah dželešanuhu kaže da se takvi ne smiju uzimati za prijatelje i ne smiju se sa njima imati bliski odnosi. Povod je bio onaj slučaj kada je Hatib ibn Abi Belta'a pred polazak muslimana ka Mekki, da bi ono oslobodili svoju Meku, zbog te bliskosti sa svojima, zbog ljudske slabosti, da kažem, pokušao dojaviti svojoj rodbini da će muslimani doći, što bi naravno poremetilo sav vojni plan, taktiku i tako dalje. I onda znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obaviješten od Allaha dželešanuhu da je on onda poslao Hazreti Aliju sa još dvojicom ashaba, da su oni preduseli tu poruku, da su je vratili, da je sačuvan i dignitet toga ashaba jer je bio jedan od izuzetno uglednih ashaba, ali to nam opet govori da iako čovjek može biti zaslužan, iako može jako puno uraditi u svom životu, ali opet se može desiti kao čovjek da pogriši. I da zbog te greške mi ne trebamo čovjeka da anatemišimo. Ne smijemo da ga odbacimo zbog toga, jer treba gledati sveukupan doprinos njegovom životu i tako dalje. I znači, sačuvan je taj čovjek, nije doživio nikakvu posebnu kaznu, jer je iskreno nastupio prema poslaniku alejhi selam i priznao svoj grijeh i bio je spreman šta god da se desi i tako dalje. I onda Allah dželešanuhu govori dakle, da u takvoj situaciji se ne smije prijateljevati, ne smije se biti blizak sa onima koji su na drugoj strani i da je razlog tome najviše to što su oni protjerali muslimane, što su silu primjenjivali, što su ih i ubijali u nekim slučajima i što su pokušavali silom ih natjerati da se oni vrate u mnogoboštvo i da se odreknu istine. Dakle, to su ti razlozi. I onda prošli put smo imali ovaj slučaj gdje Allah dželešanuhu navodi primjer Ibrahima alejhiselam i njegovih sljedbenika koji su bili u sličnoj situaciji, koji su također spoznali istinu, krenuli pravim putem kao Muhammed alejhiselam i ashabi, ali većina naroda nije to prihvatila, nego su ih ne samo kritikovali, nego i šikanirali i silu na njima primjenjivali i evo čak pokušali spaliti Ibrahima alejhiselam
Znamo da ga je Allah šanuhu spasio. I onda su oni u određenom momentu kad su sve iscrpili što su mogli od svojih snaga, sposobnosti, vještina, pokušavajući da svoj narod spase i izvedu na pravi put, oni su uporno to odbijali, onda su njima sasvim jasno rekli ne možemo mi biti prijatelji vama. U ovakvoj situaciji ne može. Nego, ukoliko se vi vratite pravome putu, onda ćemo oko ovog imati sasvim normalne prijateljske odnose. I mi to priželjkujemo, oni su njima govorili, mi to priželjkujemo. Mi hoćemo samo dobre odnose, ali na ovakav način ne može, što je sasvim logično. Jel? I imali smo ovu kuransku dovu u kojoj se navode riječi Ibrahima alejhiselam i njegovog naroda, odnosno njegovih sljedbenika, gdje se obraćaju Allahu Đelešanuhu iskazujući svoje oslanjanje na Allaha Đelešanuhu, svoje usmjerenje prema Allahu Đelešanuhu, traženje oprosta i tako dalje. Jedna jako lijepa kuranska dova, a rekli smo i prošli put da mi sve kuranske dove, dobro je da ih znamo, da ih učimo i da na taj način se obraćamo Allahu Đelešanuhu, jer je sigurno kuranska dova vrijednija od nekih drugih dova. To je dakle sadržaj tumačenje prvih pet ajeta ove kuranske sure. Mi, ako Bog da, u ovoj emisiji nastavljamo dalje. Evo, došli smo do šestog ajeta. Jeste. E sad, interesantno kako Allah Đelešanuhu počinje šesti ajet ove sure. Kaže, estaizu billah, lekad kane lekum fihim usvetun hasenetun limen kane jeđu Allaha u ljevmel ahir. Kaže Allah Đelešanuhu, zaista vi u njima imate divan uzor. Dakle, jednom je Allah Đelešanuhu već rekao da su oni divan uzor za nas. A sad opet Allah Đelešanuhu to govori. O čemu se radi? Dakle, neko ko ne poznaje Kur'an mogao bi reći pa to je nešto viška, ponavljanje, bespotrebno i tako dalje. Međutim, nije. Govorili smo u procesu odgoja ljudskih duša da je vrlo važno neke važnije stvari da se ponavljaju. 2, 3, 5, 10 puta, 50 puta dok to ljudske duše i mozgovi dok to usvoje. U tome je stvar i zato Allah Đelešanuhu odmah već u šestom ajetu ponavlja i kaže zaista vi u njima imate divan uzor. Da bi se to potvrdilo, da ne bi bilo nikakve sumnje. I onda, s obzirom na to, ashabi u toj situaciji su to ozbiljno i prihvatili i time im je dato do znanja da nema nikakve dileme i da je to jako važna stvar. Ali istovremeno to šalje poruku da je to teška stvar. Jer kako, recimo, ne održavati bliske kontakte sa svojima najbližima? Zaista vrlo teško, ali u određenim situacijama može. Kao što je ova situacija bila o kojoj smo govorili. Ali, dalje, također interesantno u ovom ajetu da Allah Đelešanuhu sad to specificira. Prvo kaže lekum, vama, a onda kaže kome je, dakle, stvarno to divan uzor. Limen kana jeđu Allahe vol jeumel ahir. Onima koji očekuju i koji jedva čekaju da dođu pred Allaha Đelešanuhu i na onaj svijet. Dakle, koji željno iščekuju da dođu na onaj svijet. E, tima je to divan uzor. Dakle, ima i onih koji su muslimani, ali nisu baš dokazani, nisu baš sa dovoljnom snagom imana i takvima ovo neće biti uzor. Ali onima kojima je sasvim jasno, koji su potpuno uvjereni da će doći na onaj svijet, da će polagati račun pred Allahom Đelešanuhu za najmanju sitnicu, a kamoli za krupne stvari. Dakle, za takve je ovo divan uzor. I to Allah Đelešanuhu podcrtava. وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. A oni koji se okrenu ili koji okrenu leđa svoja od toga, zaista je Allah neovisan i zaista je on hvale dostojen. Dakle, Allah Đelešanuhu upozorava da je to lijep primjer, ali samo za određeni. A one koji to ne prihvate, Allah Đelešanuhu onda kaže da je Allah neovisan. Šta to znači? Pa to znači koliko god ljudi se odrekne pravoga puta, to neće biti na štetu Allahu Đelešanuhu. Jer je on neovisan o svemu. O njemu ništa ne treba. Sve zna, sve može i tako dalje. Kome će biti šteta? Pa bit će šteta onima koji se odreknu pravoga puta. To je to. I zato Allah Đelešanuhu na taj način upozorava. I onda dalje kaže Huvel ganijul hamid, i on je taj koji je hvale dostojan. Dakle, Allah Đelešanuhu na ovom mjestu govori i to da je on hvale dostojan, jer ne samo da je Allah Đelešanuhu dao život, zdravlje,
mir, određene blagodati, nego upućuje vjernike kako će se ponašati i ovim teškim životnim situacijama. Da je to teška situacija vidi se i iz toga što govori dva puta Allah dželešanuhu o tome i što potencira i što govori da on vidi, da on čuje i tako dalje. Dakle, jer je za očekivati da oni koji slabiju vjeru imaju da će oni malo pokušavati izmaknuti se od tih Allahu dželešanuhu naredbi ili zabrana, ali Allahu dželešanuhu se ništa ne može sakriti. I zato Allah dželešanuhu ovako poručuje. Međutim, ono što je sad također interesantno i iz čega vidimo kako Allah dželešanuhu zaista potpuno poznaje ljudsku situaciju, sad Allah dželešanuhu objavljuje jedan ajet koji nam govori sasvim novu dimenziju svega ovoga problema. Jer kažem, ovo je bilo teško, jako teško. I kod nekih ashaba je bilo malo dilema, pa kako, pa zašto, pa jel baš toliko mora, pa jel gdje je ta islam, ta milost i tako dalje. Ja sam imao, ne smijemo svojim roditeljima biti bliski i tako dalje. I onda Allah dželešanuhu daje, da kažemo, onu izlaznu strategiju, daje jednu nadu, daje jednu vrstu oduška, pa kaže asa Allahu en jeđ'ale bejnekom wa bejnen ladine adejtum minhum mevade. Kaže, možda će Allah učiniti između vas i onih koji su vam sada neprijatelji, možda će Allah učiniti da bude bliskost i ljubav među vama. Vrlo interesantno. Otkud sad odjednom to, a svo vrijeme ovamo se govori kako ne smiju, kako nema te ljubavi i tako dalje. A o čemu se radi? Pa radi se o tome kako se navodi u tefsirima i u komentarima. Kad će to biti? Ako ovi prihvate pravi put. Ili se to desilo? Pa jeste. Upravo nakon oslobođenja Mekke znamo da su mnogi mušici čekali taj period da se vidi hoće li poslanik pobijediti svoj narod, mušike i tako dalje. Iako pobjedi, onda je to za njih bio kategorični dokaz da je poslanik na pravoj stazi, na pravome putu i da je zaista to taj Bog svemogući koji ga je pomogao i tako dalje. I evo dakle, Allah dželešanuhu daje mogućnost i nadu vjernicima da će ipak možda doći taj dan kada će oni ponovo biti bliski i uspostaviti bliske prijateljske te veze i to se stvarno desilo nakon oslobođenja Mekke. I Allah dželešanuhu ovaj ajet završava također inspirativno i kaže Wallahu qadirun, Wallahu gafurun rahim. Wallahu qadirun, Allah je taj koji je moćan ili koji je svemoćan. Dakle, ovo je sad nekima bilo za ne povjerovati. Kako ćemo opet doći u situaciju? Sad jedno, sad drugo, otkud sad to? Ali Allahu dželešanuhu svemoć je takva. Iz jedne krajnje, da kažem, teške situacije u krajnje povoljnu situaciju Allah može dati da se desi i tako se zaista i desilo evo, nakon oslobođenja Mekke. I usput samo da kažemo da nisu tačne, naravno, priče onih koji pokušavaju plasirati kako je Muhammed Ali Sena pokolj napravio prilikom oslobađanja Mekke i tako dalje. Znamo da je to bio pohod koji je završio bez značajnije borbe, osim nekih pojedinačnih malih čarki, bez žrtava. Tako da je to fantastičan primjer oslobađanja i opraštanja do skorašnjim neprijateljima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprostio, a oni su u velikoj većini očekivali osvetu, ubistvo, protjerivanje i tako dalje. Naravno, i taj njegov postupak je doprinio tome da su oni shvatili šta je pravi put i da su prihvatili. I evo da se desilo to što je faktički bilo nemoguće do tada. I zato Allah dželešanuhu kaže da je on moćan, svemoćan, Wallahu gafurur rahim, i Allah je taj koji prašta i koji je milostiv. Dakle, time poziva te ashabe koji nisu bili baš na nivou ovih istaknuti, pa im kaže da iako je bilo neki propusta, Allah će oprostiti, ali dajte se pometite, nemojte to više poslije raditi i tako dalje. A što je nama također lijepa poruka da i u današnje vrijeme Allah sve može, najtežu našu situaciju može pretvoriti u pozitivnu i dobro, ali je samo na nama da radimo ono što on od nas traži. Da, lijepa poruka. Evo nakon koje predlažem jednu kraću pauzu pa ćemo ako Bog da nastaviti sa tumačenjem preostalih ajeta. Ostanite s nama poštovani gledalci. Evo, nakon kraće pauze nastavljamo dalje naše druženje kroz emisiju U njemu su ajeti jasni. Muftija, evo nastavljamo dalje, ako Bog da, sa tefsirom ove kuranske sure. Došli smo do 8. ajeta. Jeste.
Dakle, rekli smo malo prije da Allah Đelešanuhu daje nadu, olakšava situaciju na taj način, tu tešku situaciju gdje su bile rodbinske veze u nekim slučajima potpuno pokidane, gdje se nije moglo ni u nekim situacijama čak ni osnovna komunikacija imati, ali Allah Đelešanuhu kroz taj ajet koji smo malo prije citirali daje nadu, olakšava situaciju i da kažem relaksira tu situaciju. To su naravno mnogi ashabi odmah razumjeli kao neki nagovještaj šta će se dešavati, oni koji nisu mogli toliko, ali ipak kad Allah Đelešanuhu nešto kaže, onda je to tako, morali su to prihvatiti tako kako je Allah Đelešanuhu kazao. Nakon toga, u sljedeća dva kuranska ajeta, Allah Đelešanuhu sa ovog specifičnog prelazi na jedan širi kontekst, na jedan, u jednu opću situaciju, a to je generalno kad s nekim ne možemo biti prijatelji, a kad s nekim možemo biti prijatelji. Dakle, ovo je specifična situacija za koju smo rekli, ratna, protjerali oni muslimane i onda u takvoj situaciji ne može se biti prijatelj, nema šanse. Makar na drugoj strani bili naši najbliži roditelji, djeca i tako dalje. E sad generalno pravilo Allah Šanhu izlaže u ova dva ajeta pa kaže: La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Zbog našeg jezika malo ćemo prevesti, ne baš ovim redoslijedom, ali upravo zato da bilo razumljivije na našem jeziku. Dakle, Allah Lješanuhu kaže, a što se tiče onih koji se ne bore protiv vas i koji vas ne protjeravaju iz vaših kuća, La yanhaakum Allahu, Allah vam ne zabranjuje en teberruhum, da prema njima dobročinstvo činite, wa tuqsitu ilayhim, i da prema njima budete pravedni. Evo, dakle, sad Allah Žešanuhu govori generalno u situaciji kad imamo one koji nisu kao mi, nisu istomišljenici, pripadnici su neke druge vjere, ideologije, sistema i tako dalje, ali nam ne čine zlo, ne čini nam nasilje, ne pretjeruju nas, ne mrze nas zato što smo mi to što jesmo, dakle, drugačiji nego što su oni. U takvoj situaciji kad je Allah Žešanuhu, on vam ne zabranjuje da prema njima dobročinstvo iskazujete, da se lijepo prema njima ophodite i da naravno budete pravedni prema njima. Ovaj ajet je jedan od temeljnih koji se koristi kada se govori o tim međuljudskim odnosima i kada se govori o odnosima između muslimana i nemuslimana. Dakle, ovi prethodni ajeti se odnose na onu situaciju ratnu, da, a ovo je generalno. Dakle, kogod prema nama se odnosi normalno, ljudski, da ne primjenjuje prema nama silu, da nas ne protjeruje i tako dalje. Dakle, mi možemo imati sasvim normalan odnos sa njim i kada je u pitanju posao i kada su u pitanju obaveze, svakodnevna komunikacija, ljudska komunikacija i tako dalje. Dakle, nema nikakvih smetnji. I evo naglasak je i na ome otuksitu ilaihim, da budete pravedni prema njima. U svemu Allah Žešanu traži od nas da budemo pravedni. I u nekakvoj, da kažem, normalnoj, običnoj, svakodnevnoj situaciji, ali i u najtežoj situaciji. I u situaciji kada nam neko, na primjer, učini neki teški prijestup prema nama, mi ne smijemo ići ono za osvetom, on je meni ovako, sad ću ja njemu još više, to je džahilijetski, to nije islamski, nego strogo, pravedno, i zato imamo više primjera, ali nemamo vremena sad da ih navodimo. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, zaista Allah voli one koji su pravedni. Dakle, ne samo da Allah Žešanuhu naređuje da budemo pravedni, nego nakon toga kaže on voli one koji su pravedni. To je dodatni moment za ljudska srca vjernička koji su već jako vjeru postigla. Dakle, kad još čuju da ih Allah voli, onda nema dileme hoće li on ili neće se pravedno postupati. Onda je sasvim razumljiv postupak Hazreti Alije, koji smo možda već jednom i navodili, kada je on u borbi došao u situaciju da ubije neprijatelja i kada ga je on pljunuo i kada se Hazreti Alija okrenuo od njega. Pa je čovjeku bilo potpuno nejasno otkud sad to, jer on, to je bio posljednji iskaz njegove mržnje, bijesa, nije mogao ništa više da uradi, pa onda makar da ga pljune prije nego što ga Hazreti Alija ubije. A Hazreti Alija je odustao i nije ga ubio. I onda ovaj ustaje iza njim i pita ga, pa što me ne ubiješ, šta se promijenilo? A on objašnjava i kaže, do tada sam ja u ime Boga htio da uradim to što mi je dužnost, ali kad si ti mene pljunuo, onda je u mene proradio moj nefs, moja strast, moj ego. I da sam te tada ubio, onda to ne bi bilo u ime Boga, nego to bilo radi
osvete, radi moje nekakve zadovoljštine, a to je greška, kaže, to ne smijem sebi dozvoliti. I evo, to je samo jedan primjer do koje mjere islam traži i do koje mjere se može doći u toj pravdi. I zato Allah šano stalno potencira pravdu, a evo znamo da je u ovoj situaciji taj čovjek kada je vidio takvu pravdu, automatski prihvatio islam i odmah svrstao se na stranu muslimana i krenuo dalje u borbu protiv onih do kojih je, s kojima je bio do malo prije. Dakle, to su fantastični primjeri, to je povijest islama zabilježila, a nama to sve treba da bude poruka. Da mi u našem životu, u svakim životnim situacijama, da se ne povodimo za svojim niskim prohtjevima, strastima, za šetanovim došaptavanjima i tako dalje. Ako nam neko i nepravdu načini, mi ne smijemo zbog toga vraćati više. Ne smijemo se svijetiti, nego sve sistemom moramo vratiti i pravedno. Pravedno je kad nam je lijepo, pravedno je kad nam je teško i kad nam nije lijepo i tako dalje. I još kad Allah subhanahu kaže da on voli oni koji su pravedni, onda onaj koji ima jako vjeru u sebi nema dileme, nego će se truditi maksimalno da cijelog svog života bude pravedan. Dakle, ovaj ajet sasvim jasno govori o tome da nema nikakve zapreke i da nam Allah subhanahu ne zabranjuje da se mi normalno odnosimo i komuniciramo prema svima onima koji ne primjenjuju silu prema nama, koji nas ne izgone iz kuća, koji nas ne pretjeruju, koji nas ne ubijaju, nego imaju normalan odnos prema nama. I mi trebamo da imamo normalan i još bolji odnos prema njima u takvoj situaciji. A sljedeći ajet onda govori u kojim slučajima mi ne možemo da budemo prijatelji sa njima. Kaže Allah dželešanuhu: "Innema yanhaakumullahu 'anil ladina qataluukum fid-din." Allah vam zabranjuje da vi prema onima koji se bore protiv vas radi vjere. Dakle, radi vjere. Wa akhrajukum min diyarikum, i koji vas protjeruju iz vaših kuća, iz vaših staništa i vaših ognjišta. Wa zaheru ala ihrajikum, i koji su se udružili i očito radili na tome da vas protjeraju. Entavallahum. Dakle, Allah vam zabranjuje da vi prema njima budete prijatelji, da prijateljstvo iskazuje. Dakle, sasvim logično i sasvim jasno. Možemo imati sasvim normalne odnose, lijepe odnose prema drugima, dokle je njihov odnos normalan prema nama. Ali ako oni pređu granicu, ako oni iskažu silu, još ako nas protjeruju i ako povedu rat protiv nas, naravno da mi ne možemo ostati slijepi, gluhi, skrštenih ruku, nego da mi moramo odgovoriti na to i da u takvoj situaciji, bez obzira ko je na toj drugoj strani, mi ne možemo biti bliski prema njima i ne mogu nam biti prijatelji, makar to bila najbliža rodbina, makar to bili roditelji, djeca, braća, sestre i tako dalje. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, kaže Allah dželešanuhu, a oni koji ipak budu prijateljevali sa njima, ti su sami prema sebi nepravedni. Ovo zalimun, dakle zalim, može značiti nepravedan generalno, a može značiti nepravedan prema samome sebi. U ovoj situaciji obično se prevodi kao nepravedan prema samome sebi. Zašto? Pa zato što u situaciji kada neki nas protjeruju, ubijaju, ratuju protiv nas, i ako sad neko od nas prijateljuje, jako bliske odnose ima sa nekima od njih, na čiju će to biti štetu? Pa naravno, bit će na štetu onih koji tako rade i na ovome svijetu, što se dešavalo i što može da se dešava, jeli? Ali i svakako na onome svijetu, to je postupanje suprotno Allahovim dželešanuhu propisima i zbog toga može da se dođe do Allahovim dželešanuhu kazni. U svakom slučaju, dakle, evo i ovi kuranski ajeti obrađuju jedan segment ljudskog života koji trebamo poznavati i koji trebamo primjenjivati shodno datoj situaciji. Također, treba da nam bude jasno da je islam vjera mira, vjera suživota, vjera tolerancije, da islam od nas traži da mi budemo u lijepim odnosima sa drugima, bez obzira šta oni ispovijedaju, dokle god oni prema nama nepravdu i nasilje ne čini. Ako nepravdu i nasilje ne čini, mi pravedno trebamo da se suprotstavimo, uvijek pravedno, ali ne smijemo u takvoj situaciji imati za bliske prijatelje neke od onih koji su na suprotnoj strani, što je sasvim logično i sasvim razumljivo. U svakom slučaju, ovo je situacija koja se dešavala za vrijeme poslanika alejhis salam, za vrijeme Ibrahima alejhis salam, koja se
dešavala i u naše skorašnje vrijeme, nedavno, i koja će se opet u nekim situacijama dešavati. Zato je važno da vjernici znaju kako se ponašati u svakoj situaciji, pa i u ovoj situaciji. Evo, mi možemo da kažemo utemeljeno, naravno, da u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu 92. do 95. godine je itekako bilo slučajeva da su protiv pripadnika naše vjere poduzimane određene akcije, protjerivanja, ubijstva i tako dalje. Zašto? Ne zbog toga što su oni iskazivali neprijateljstvo prema toj drugoj strani, nego samo zato što su druge vjere, samo zato što su drugog imena. To je ova situacija o kojoj Allah dželešanuhu govori. Dakle, u takvoj situaciji naravno da treba pružiti otpor i naravno da se ne smije prijateljevati ni sa kima sa one druge strane, jer to može štetiti i ovima koji tako rade, ali kompletnoj situaciji i kompletnom društvu u kojem se takvi ljudi nalaze. I evo, za kraj da kažemo, dakle, da ova kuranska sura, kao i ostale medinske sure, govore o sistemu života, o pravilima ponašanja, o u ovom slučaju donekle specifičnim situacijama, ali jednostavno Islam obuhvata sav ljudski život, daje nam naputke kako se ponašati u svakoj životnoj situaciji i zato mi trebamo itekako da i ovu kuransku suru učimo na arapskom, čitamo u prijevodu i pokušavamo dokučiti ove pouke i poruke da bismo se znali adekvatno ponašati u svim životnim situacijama. Između ostalog, i u tome je veličina Kur'ana, veličina Islama. Ukoliko ljudi budu na ovaj način se ponašali, onda neće doći u situaciju da kao vjernici ne znaju šta od njih očekuje Allah dželešanuhu, Kur'an, Islam i tako dalje. Zato je vrlo važno da se što bolje upoznajemo sa kuranskim ajetima, porukama, hadisima, ali i kompletno sa islamskim učenjem. Pa evo, molim Allah dželešanuhu da nam podari da tako i radimo, da zavolimo što više Kur'an, da ga što više učimo, čitamo, primjenjujemo u našem životu, naravno i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da sretnije i ljepše živimo i na ovome svijetu, a zaslužimo vječno uživanje u džennetu na ahiretu. Amin. Hvala vam puno na ovim lijepim riječima. Muftija, da vas Allah dželešanuhu nagradi. Amin. Sve nas. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Vidimo se, ako Bog da, za 7 dana. Budite sa nama u novom izdanju. U njemu su ajeti jasni. Assalamu alaikum i svako dobro.